Autori muzike u Srbiji ranije su bili prinuđeni da veruju muzičkim urednicima televizija i radija da će pravilno prijaviti muzičko delo koje su emitovali kroz takozvane muzičke košuljice. Organizacija muzičkih autora Sokoj je sada angažovala jednu stranu kompaniju da radi monitoring emitovanja muzike, a ukoliko se njihovi podaci ne budu podudarali sa košuljicama emitera, Sokojevi eksperti će intervenisati. Šta će ova odluka konkretno značiti za medije, a šta za autore, pitali smo direktora Sokoja Dejana Manojlovića. Za medije pre svega znači to da su mediji u skladu sa zakonom obavezni da dostavljaju tačne podatke o emitovanom repertoaru Sokoja, kako bi Sokoj mogao na osnovu toga da i prikupljenih sredstava izvrši pravilnu raspodelu svojim autorima. Naravno da ne rade to svi emiteri na način kako bi trebalo, tu smo imali određene probleme sa nekim emiterima, zbog toga smo bili prinuđeni da uvedemo i takav neki dodatni nadzor nad tim šta nam emiteri daju. To znači da ćemo jednostavno vršiti korekcije onoga što se nalazi u košuljicama, insistirajući na tome da podaci budu tačni. Od tih podataka zavisi pravilna raspodela autorima. Emiteri radijskog i televizijskog programa od pre skoro 3 godine imaju obavezu da podatke o emitovanim autorskim delima takozvane muzičke košuljice usklade sa zakonom o autorskim i srodnim pravima, uredbom Vlade Srbije i statutom Sokoja i pošalju elektronskim putem direktno na portal Sokoja.